Oko 600 ljudi sudjeluje u pripremi eksterne mature na području Tuzlanskog kantona. Pripreme za polaganje počele su već danas. Kako su istakli u Pedagoškom zavodu Tuzlanskog kantona, instruktivna nastava za maturante veoma je važna kako bi stekli potrebno znanje za polaganje eksterne mature. To je za nas izuzetno bitna stvar, jednostavno da se pruži mogućnost učenicima da pored onog što mogu naučiti unutar svojih škola, dakle da imaju mogućnost da se nadograde ili čak ako nešto ispuste da mogu učiti. Zato je za nas evo, kao Pedagoški zavod bitno da je sam proces mature potakao dakle intenzivni rad na određenim predmetima koji prije svega su pokazali da možda nisu u dovoljnoj mjeri dakle zadovoljili ono što mi očekujemo od njih. Evo, Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona već je krenuo dakle sa realizacijom pripremama za maturu za ovu školsku godinu, nadamo će sve proći najboljim mogućim redu. Međlis Islamske zajednice Tuzla organizuje besplatnu pripremnu nastavu za eksternu maturu iz matematike, fizike i hemije tokom mjeseca januara. Nastava je namijenjena učenicima završnih razreda osnovnih škola. Dugi niz godina Islamska zajednica organizuje instruktivnu nastavu tokom cijele školske godine. Tokom zimskog raspusta organizujemo ovu pripremnu nastavu za eksternu maturu iz predmeta matematika, fizika i hemija. Svi učenici 9. razreda su dobro došli, radujemo im se, želimo da učimo kroz ogled, eksperimente i naravno ono što je predviđeno katalogom. Profesorica fizike Meliha Ahmed Spahić naglasila je da su učenicima na raspolaganju za dodatne zadatke i pitanja, koja im mogu biti korisna za kvalitetnu pripremu za eksternu maturu. Učenici mogu odabrati da pohađaju nastavu iz svih ili pojedinih predmeta. Časovi će se održavati tokom mjeseca januara i to srijedom počevši od danas u učionicama Džamije Kralja Abdullaha u Tuzli.